Univerzitet u Istočnom Sarajevu, čije su organizacione jedinice smještene u 9 lokalnih zajednica od Trebinja do Brčkog, nudi 55 studijskih programa na prvom ciklusu studija. Učenica srednje škole 28. jun Ana Puhalo obrazuje se za smjer tehničar informacionih tehnologija, a najviše je zanima elektrotehnički fakultet u Istočnom Sarajevu. Mnogo mi je zanimljivo i drago mi je što imamo priliku da iz prve ruke vidimo da nam sami i studenti i izlagači fino predstave i objasne sve što nas zanima fakultetu. Rektor Univerziteta u Istočnom Sarajevu Milan Kulić istakao je da je interesovanje srednjoškolaca za dan otvorenih vrata veliko, te da je na sve 4 lokacije prisustvovalo blizu 2000 srednjoškolaca. Kulić ističe da najveću pažnju maturanata privlači Medicinski fakultet u Foči i da je u tekućoj akademskoj godini interesovanje vladalo za ekonomski, pravni i elektrotehnički fakultet, te za psihologiju i kineski jezik na Filozofskom fakultetu. Vlada Republike Srpske je učinila mnogo za ovaj univerzitet, za visoko obrazovanje u Republici Srpskoj. Oni imaju mogućnost da se školuju na teret budžeta Republike Srpske, imaju besplatne domove, imaju mogućnost da dio svog studiranja sutra provedu negdje u inostranstvu, na nekom univerzitetu u Evropi i svijetu, što je jako, jako važno. Nikola Lapčević, predsjednik studentskog parlamenta Univerziteta u Istočnom Sarajevu, istakao je da ovaj univerzitet ima odličan profesorski kadar, međunarodne saradnje i razmjene, te razne studentske aktivnosti. To su univerzijada u Budvi, odnosno univerzitetske sportske igre, konferencija na Zlatiboru, kao i besplatna škola skijanja. Tako da pozivamo sve maturante da biraju najbolje, odnosno biraju Univerzitet u Istočnom Sarajevu. Uz 48 studijskih programa na srpskom jeziku, ovaj univerzitet ima i 7 studijskih programa na stranim jezicima. Na engleskom jeziku, medicinu, stomatologiju, 3 studijska programa elektrotehničkog i 1 program na tehnološkom fakultetu, te na ruskom jeziku studijski program muzičke akademije.